Apelacioni sud u Kragujevcu presudio je da su tri radnice apoteke pri Domu zdravlja Novi Pazar nezakonito dobile otkaz 2018. godine i naložio toj ustanovi, koja sada samostalno funkcioniše, da ih vrati na posao, saznaje Radio 100+. Pored njih tri, tada su otpušteno još tri radnika, dok je jedan otišao u penziju. Rješenje o prestanku radnog odnosa potpisao je direktor Doma zdravlja Ervin Ćorović, ali su sudskim presudama ona poništena. Direktorka apotekarske ustanove Sanela Prenča rekla je da će sudske presude biti ispoštovane i da će narednih dana svi radnici koji su dobili otkaz biti vraćeni na posao. Jedna radnica već radi, a za ostale četiri se očekuje da počnu od ponedjeljka jer je u toku proces njihovog prijavljivanja. Racionalizacija tih radnika izvršena je po instrukcijama Ministarstva zdravlja i njihove otkaze je tada potpisao direktor Doma zdravlja u čijem su sklopu bili apoteke, rekla je Prenča. Otpuštene radnice nisu željele da govore za medije, a još uvijek nije poznato da li će zbog nezakonitog otpuštanja tužiti Dom zdravlja za naknadu štete, prenosi Radio 100+.